Vinkovčanka Dragica i njezin bolesni sin Ivan doslovno žive u mraku. Zidove, stropove, podove, sve im je u crno obojio požar još ljetos. Ovdje se još uvijek osjeti paljevina. Da, ali ja i sin tu živimo, nemamo kud. Dragica i Ivan žive na zgarištu bez struje. Ovdje loži se vatra i tu se grije i normalno roba se suši, jel? Pošto nemam struje. Majka i sin više su gladni nego siti. Socijalna samoposluga za njih je slamka spasa. Susreli ste se s gladom? Jesam. 1000 puta. Jer nismo imali ništa, onda smo znali uzeti ono što dobijamo i što zaradimo od boca, to nam je bila sva zarada. Dragica i Ivan prvi su kupci vinkovačke socijalne samoposluge. Siromašnih je u Slavoniji sve više. Već imamo 395 obitelji u evidenciji s kojima se bavimo već 2 godine. Tako da oni svi koji dođu sa strane, mi ih nećemo odbiti, mogu biti iz okolnih mjesta, odakle god. U trgovini za siromašne rade volonteri udruge Mladi protiv gladi. Oni iskupljaju donacije za trgovinu. Prihvaćamo dakle higijenske potrepštine i nepokvarljive namirnice, dakle sol, šećer, brašno, ulje i to sve što može stajati. Udruga ne prima novac. Police trgovine za otvorenje su napunili vinkovački učenici osnovnih i srednjih škola namirnicama iz svojih domova. Darovati sebe za druge, u biti mi smo ti koji dobivamo više od toga, nego što će dobiti ti ljudi od nas. Dragica i Ivan u socijalnoj su trgovini dobili puno više od namirnica. Dobili su svjetlo na kraju mračnog tunela.